Realizacijom ovog projekta Biblioteka za sve šaljemo jasnu poruku da deca u seoskim mjesnim zajednicama moraju imati iste uslove za rad i obrazovanje kao deca u gradskim školama. Svesni značaja obrazovanja, grad Užice je prošle godine opredelio oko 551 milion dinara za te svrhe. Ove godine smo opredelili blizu 570 miliona dinara za osnovne srednje škole kao i predškolske ustanove. Moram da napomenem, pored toga da je u toku rekonstrukcija tri osnovne škole i jednog vrtića, od toga dve osnovne škole u seoskim mjesnim zajednicama. Pored toga, grad je opredelio dodatna sredstva za kompletnu rekonstrukciju škole u Gostinici, kao i za završetak rekonstrukcije škole u Karanu. Tu nismo stali, uradit ćemo i dva vrtića, jedan u Karanu, jedan u Kremnima, i time ćemo naravno stvoriti što bolje uslove za našu decu u seoskim mjesnim zajednicama.